Bok, novi tjedan, novi čušpajz, nove vijesti iz Europske Hrvatske. Bilo je tu svega, od izbora do putovanja. Mi smo naravno sve snimili našim kamerama i pripremili za vas. Ajmo! Europa je birala, pa tako i Hrvatska. Unatoč malo izlaznosti na izbore, izabrali smo svojih 11 predstavnika. Ali ne za nogomet, već za Europski parlament. A zašto tamo jača desnica i što euroskepticizam znači za budućnost Europske unije, pogledajte u prilogu. Sljedećih 5 godina u Europi će nas predstavljati 6 kandidata HDZ-ove koalicije, 4 iz SDP-a i njihovih partnera, te jedan iz Mlade stranke ORAH. Zanimljivo, izlaznost je bila samo 24%. Ipak iz povjerenstava zadovoljni su promjenama postignutim od prošlogodišnjih izbora. Za razliku od prošle godine, razina znanja je veća, ali još uvijek nije potpuna, tako da još uvijek se postavljaju pitanja kad ljudi dođu, kako se glasa, nije im to sve jasno. Ipak oni koji su izašli na birališta svjesni su važnosti glasovanja. Ja kažem, treba se svaki odazvati. To je građanska dužnost, moramo, ako nećemo izabrati, on će reći, nismo izabrali, nismo, jel' tako? Naravno su bitni, zato sam došao glasovati, jer 80 ili nešto manje zakona tamo se propisuju. No, ne razmišljaju svi isto. Profesor Špehar smatra da je mali odaziv rezultat nedovoljne angažiranosti političara. Zbog slabe kampanje, slabe informiranosti građana i čak bih rekao demotiviranja građana da izlaze na izbore. A demotiviran je sve veći broj euroskeptika koji je zabilježen na izborima. Špehar u tome ne vidi ništa loše. Euroskepticizam je sasvim logična i normalna pojava u kojoj građani preispituju vrijednosti političkih institucija, njihovo djelovanje, aktere i na neki način ukupno politički sustav. Tako da je on logičan i normalan i poželjan u svim demokracijama. U Europarlamentu ojačala je desnica, a ušle su i neke radikalne stranke. Profesor Kurović smatra da oni ne mogu bitno ugroziti stupove Europske unije. Pazi, ja i njih ne mogu zamisliti u istoj birtiji, a kamoli da imaju zajednički plan u parlamentu. Dakle, da oni idu jedni i drugi, nema ih 150. Parlament broj 750 mjesta, ej. Za Kurovića je proporcionalni način glasovanja pozitivna činjenica. Time u parlament ulazi najširi spektar stranaka, čemu se itekako veseli. Ja bih volio da se sve dogodi. Sve da se dogodi, da imamo konačno malo politike u Europskoj uniji. A ona u Hrvatskoj tek slijedi. ¼% Francuza izjašnjavaju se kao ateisti. Pa smatram da je to dosta puno, veliki broj. Francuzi, samo naprijed, niko vam ne može uzeti to pravo. Pa, meni je to dobro jer mi se čini da je 56% su teisti, jel? Vjernici. Danski muškarci žene se najkasnije od svih. Prošlih godina kada ulaze u brak su 32 godine. Mislim da to je jako pametna odluka. Prije 30 ih nema smisla ulaziti u brak, jel tako? Žene i kafane, samo to ću reći. Pa Danska je poznata po slobodama u vezi seksa i morala, prema tome to valjda nešto, ja bih to tako povezao, valjda. Sve im je dostupno u mladosti. Pa to je možda optimalna neka brojka, ali isto relativno kasno za neke općenite brojke. Grci imaju najnižu stopu smrti uzrokovane rakom. Ne znam, valjda puno rakova jedu, mora imaju puno, pa ne znam kaj bi drugo ikako. Blago njima. To vjerujem da je ono zbog životnog stila, oni mi se čine jako opušteni, pa nema stresa jednostavno, nema raka. Selimo se svi u Grčku. Približiti Europu hrvatskim građanima cilj je Close Up Film Festivala. Održat će se u 5 gradova diljem Lijepe naše. Na konferenciji za tisak predstavljen novi filmski festival. Riječ je o Close Up Film Festivalu koji je zapravo niz od 5 festivala. Održit će se u Slavonskom Brodu, Splitu, Dubrovniku, Krapini i Zagrebu. Financira ga Europska unija, odvijat će se tijekom kolovoza i rujna. U suradnji medijske tvornice Instituta za razvoj međunarodne odnose prikazat će se 20 uspješnih projekata kroz 20 kratkih filmova. Nastoji vrlo kratkom formom, znači u 4 do 6 minuta, približiti projekt i priča o projektu
i to od 20 različitih projekata koji su različiti i po tome gdje su se održavali, koliko su bili kompleksni, rezultati su različiti. Znači mi ćemo prikazati na filmskim festivalima priče koje su prijavljivale udruge, mladi, stari, škole, poduzetnici, znači vrlo različite priče koje su financirane iz europskih fondova iz različitih ciljeva. Znači neki su željeli poboljšati znanja, vještine, poboljšati zapošljivost, neki su željeli zaštititi prirodu, pa su se zaista prekrasne pećine i sanirale i omogućile da posjetitelji dođu u njih. Nije Close-up festival jedini koji provodi projekt iz programa IPA Info. To čini i televizija Student u okviru projekta Drugačiji pristup mladima. Tako surađujemo sa studentskim medijima iz regije, a ovaj puta odlučili smo spojiti ugodno s korisnim i otišli smo u Novi Sad na festival On The Record, gdje smo poslali svoje radove i osvojili čak 3 nagrade. Sad kako doći do fakulteta? Nakon 370 km i 4 sata vožnje, ekipa televizije Student konačno je prešla Dunav. Naoružani kamerama, fotićima i mobitelima, 15 mladih novinara započelo je svoju dvodnevnu avanturu u glavnom gradu Vojvodine. U Novom Sadu smo već sat i pol i izgubili smo se. Ni tečaj ćirilice, ni ljepote grada nisu bile razlog našeg dolaska. 60-godišnji filozofski fakultet u Novom Sadu u svoj rođendan slavio i 10 godina odseka za medijske studije, a u to ime organizirano je treće natjecanje radijskih i televizijskih priloga pod nazivom On The Record. Budući novinari iz Hrvatske, Srbije, Bosne i Hercegovine i Makedonije došli su odmjeriti stečeno znanje i vještine. Pa, festival je jedna sjajna stvar, pre svega istekla bih zbog druženja, jer gomila ljudi iz različitih zemalja se skupila ovdje da provede par dana zajedno i naravno s to još smo gledali neke druge radove svojih kolega iz Hrvatske ili Bosne i Hercegovine ili iz Beograda, što nekako možda možemo na njihovim iskustvima i njihovim prilozima da naučimo još neke nove stvari koje recimo do sad nismo vidjeli ili nismo učili na fakultetu i tako nešto. Super je prilika što možemo da dođemo u kontakt sa drugim vršnjacima i kolegama i pogotovo jer se naš posao, dobar dan naš posla se oslanja na kontakte i tako da je vrlo bitno da stvorimo tu neku vezu, pogotovo dok smo još uvijek na fakultetu. I nekako najtešnju saradnju smo uspostavili upravo sa Fakultetom političkih znanosti i sa studentima, dakle, sa Zagrebačkog fakulteta. Prosto je sasvim opravdano zbog toga što ste vi negdje na neki način, da, tehnički čini mi se i najdalje otišli u odnosu na sve ostale fakultete u regionu, imate svoju televiziju, jel da, nijedan od fakulteta, dakle, u regionu nije ni pokušao tako nešto da napravi jer nema uslova, a neki čak recimo nemaju niti približno iste uslove koje mi imamo, a naši uslovi su jako skromni. U finale natjecanja ušlo je 6 televizijskih i 6 radijskih novinarskih radova u trajanju do 10 minuta. Zanimljivo je bilo sjediti u dvorani i slušati radijske priloge. Za nas potpuno novo iskustvo. Kuća je građena u 19. veku. Pratili smo i reakcije publike dok su se prikazivali studentski radovi iz Hrvatske. Mahom prilozi televizije Student. No, do glavnog događaja i proglašenja pobjednika još je trebalo pričekati. Za to smo vrijeme krenuli u obilazak, ne bili bolje osjetili puls grada. 1, 2, 3, hvatamo, 5, 6, devojke, lanac. Mi smo danas došli da proslavimo maturski ples i jako nam je lepo bilo, s obzirom da su bili dani žalosti, morali smo to da odložimo za danas. Ali opet, eto, lepo smo se proveli, došlo puno ljudi, svi su nas tu bili da nas podrže i super je bilo. Parovi poklon, 1, 2, 3. Pa neka 3 mjeseca smo radili obuke po školama, mi to svake godine, tako isto ove 9. godine za redom da Plesni klub Bolero to radi. I evo, ove godine nešto manje broju nego prošle godine, zato što su bili vanredne situacije, neki su mislili da neće biti, neki su bili sprečeni zbog nastave, ali u dosta velikom broju su se maturanti odazvali. U raspjevanom tonu dočekali smo i proglašenje pobjednika. Zvu
vredi 1000 slika. Upravo ovaj slogan opisuje i način života slepih ljudi o kojima govori prilog Teodore Vasiljević i Milice Đilas sa Filozofskog fakulteta u Novom Sadu. Mi smo neke vrste zaluđenika za radio i onda smo htjeli da dokažemo i pokažemo da radio nije zaboravljen, da radio može da pruži mnogo toga što su ljudi u stvari neslušanjem i nekonzumiranjem tog medija uskraćeni za mnogo, mnogo toga. To je bio naš osnovni cilj ovog priloga. Treće mjesto televizijskih priloga pripalo je Goranu Jerosimoviću i Stefanu Janjiću, studentima iz Novog Sada, za problemski prilog o zajednici Kineza u Novom Sadu. A onda kreće naša serija. Drugo mjesto osvaja političko-satirična emisija Pun kufer televizije Student. Nagradu prima autor Kristijan Došen. Hrvatskom društvu je potrebno više ovakvih emisija koje neće biti ideološki obojane i koje neće prezati uputiti konstruktivne, ajmo reći to, savjete nijednom političaru. Osjećam se odlično, ne može se osjećati loše kad dobiješ prvu nagradu, to svakako. Kolegica Iva Jurčić i ja koje smo ovo snimile, koja danas nažalost nije ovdje, smo se stvarno potrudile, 5 dana smo pratile tu radionicu za osobe s invaliditetom. Mislim da je zbog toga ova priča dobra jer pokazuje upornost i pokazuje da se stvarno može ako ima volje. Ako se ima volje. Nagrada publike treća je u nizu koja je pripala studentima Fakulteta političkih znanosti u Zagrebu. Svojom reportažom, da se ne zaboravi, snimljenom na maršu živih u Auschwitzu, Renata Šimić i Ivan Granić osvojili su gledatelje. Želim prikazati sve probleme koje ja uspijem publici, tako da i oni saznaju za to i da im se to približi na neki način koji će oni to razumjeti. Prve nagrade su dobili, dakle, problemski prilozi, što mislim da je jako važno jer je negdje naš cilj zapravo ovog festivala, jel da, da zapravo negdje negujemo, dakle, pre svega istraživačko novinarstvo na neki način, da negujemo tu neku etičnost i sve ono što krasi zapravo ono pravo zaista novinarstvo koje se negdje, čini mi se, dugi niz godina kod nas potpuno izgubilo. Mislim da je to negdje i kod vas. Borimo se protiv banalizacije i trivializacije ili tabloidizacije, kako god, dakle, medijski sadržaj koji sada dominiraju mainstream medijima. Prilozi koji su pobedili su iskočili svojom inovativnošću i to je zaista jedini pravi razlog zbog čega se može reći da su oni pobednici, odnosno sve ostale koji su zaista bili kvalitetni. Zvonko Bogdan predvidio je Novome Sadu vječnu mladost. Uz ovakva druženja i studentska nadmetanja činilo nam se te večeri sasvim moguće. Pa nadam se da nije Hrvatska. Ja bih rekao neki sjevernjaci, tipa... Može biti zapravo Njemačka. Mislim da su Hrvati treći, prvi Francuzi. Šubert. Nešto na... Jelen, neki Njemac. Schumann. Bach. Beethoven. Mozart. Ko je napisao Odu radosti? Schiller, jel je? Pojma. Ima jedna šala, mogu reći to. Kad su pitali Crnogorca ko je napisao Gorski vijenac u vojci. Što je pitao, što nisam ja. Kako ne znam? Njemci. Norvežan? Pa Irsko. Je. Europska unija imala je 6 krugova proširenja, no čini se kako bi se u skorije vrijeme taj broj opet mogao povećati. Pogotovo ukoliko se poveća broj regija koje traže odcjepljenje, poput Katalonije koja je danas dio Španjolske. U intervjuu koji slijedi pogledajte što bi se desilo sa Španjolskom da ostane bez svoje zlatne koke.
Dobar dan, dragi gledatelji. Danas smo tu sa profesoricom geopolitike Martom Zorko, s kojom ćemo prokomentirati situaciju u Kataloniji u Španjolskoj i njihovu želju za odcjepljenjem. Dobar dan, profesorice. Dobar dan. Evo, za početak ćemo pogledati jedan prilog koji smo snimili u Barceloni, pa ćemo nakon toga prokomentirati situaciju. Katalonija ima nebrojene kulturne zanimljivosti i 7 milijuna stanovnika, od kojih većina sebe smatra nacijom zasebnom od one Španjolske. Ulicama Barcelone, najvećeg grada, svaki dan teku rijeke turista i donose ogroman profit ovoj pokrajini, što ju čini najbogatijom. Prema anketama, malo više od pola Katalonaca želi neovisnost ove regije i stvaranje zasebne države. Nacionalističke težnje porasle su od početka svjetske krize koja je pogodila i Španjolsku, pa tako katalonske zastave vise na svakom uglu. Zašto je to tako? Bueno, me parece que es importante que Cataluña encuentre su espacio porque durante muchos años viviendo en el marco de España, Cataluña no ha encontrado su sitio. Los catalanes nos sentimos perjudicados por el sistema fiscal que hay ahora mismo y nos gustaría mejorar en este sentido. España hasta ahora no ha querido ceder en ninguna de las peticiones que ha hecho Cataluña. Se hizo un estatuto de Cataluña que buscábamos encajar una mejor financiación para Cataluña, pero en Madrid nos dijeron que era imposible y creo que los catalanes han llegado a un momento en que preferimos arriesgar en pensar en crear un país nuevo donde podamos gestionarnos con nuestros recursos, que sea un país más justo socialmente, sobre todo para mí, es lo que entiendo más importante, y donde podamos salir de esta crisis que también pues, viene arrastrándonos también de una estructura de Estado como es España, que es muy insostenible. Realmente la gente de Cataluña y el país, la comunidad es diferente al resto. Yo conozco bien España y creo que sí que es diferente, igual que el País Vasco. Španjolska ima 17 autonomnih pokrajina, a 4 povijesne pokrajine, među kojima i Katalonija, imaju veću samostalnost od ostalih 13. Katalonija je dio Španjolske od 15. stoljeća. Unatoč vlastitom parlamentu i izvršnoj vlasti, Katalonci od središnje vlade u Madridu traže raspisivanje referenduma o odcjepljenju. Bueno. Yo soy catalana. Y no creí que fuera a pedir la independencia de Cataluña últimamente. Es más, estuve en las guerras de los Balcanes, estuve en Kosovo durante 10 años trabajando y demás. Y no creí que fuera a pasar aquí. Y ahora veo que la gente está muy enfadada. Pues yo espero que la consigamos de una manera pacífica. Que no suceda como sucedió en los Balcanes, como en Croacia, por ejemplo, o en Bosnia. Dok su Katalonci sve više odlučni o samostaljenju, opće mišljenje u Španjolskoj pristaje u središnju vlast u Madridu, koja nikako da odobri referendum. Neki čak smatraju kako bi on bio protuustavan. Hay unos que quieren, o el 80% lo quiere y el 20% no lo quiere. Así que yo un país único, yo lo veo mejor para más cosas en España. Así que yo no soy partidaria, nosotros no somos partidarios. Nosotros queremos la unión. No estoy de acuerdo en absoluto. Yo tampoco. No estamos de acuerdo para nada. Pero no somos catalanas, ¿sí? Unidos somos más fuertes. Pitanje katalonske težnje za političkim separatizmom javlja se još od 19. stoljeća. Atmosfera u državi pokazuje kako se ono neće moći još dugo zanemarivati, a do tada će Katalonci i dalje pričati katalonski i njegovati svoju kulturu i običaje. Dakle, što vi mislite, da li je ovaj slučaj Katalonije jedan trend koji će se događati i dalje u Europi ili je to jedinstveno? Gledajte, ima mnogo slučajeva želje za odcjepljenjem. Samo je bitno razlučiti koje su pozadinske silnice koje na to utječu. Ne mogu se slučajevi uspoređivati, ne može se reći da je Katalonija isto što i Baskija, isto što i Kosovo, isto što i, ne znam, Istra koju ste najavili. Znači, na neki način treba razlučiti, kako to Ravlić naziva, prednacionalni i postnacionalni regionalizam, gdje bi prednacionalni bio više utemeljen na kulturi, identitetu i željom za
nacionalnom državom, a postnacionalni je nešto što se vrlo često događa i pojavljuje u današnje vrijeme radi ekonomske krize, a to je onaj gdje su bogatije regije na neki način preopterećene državnom politikom, centraliziranom vlašću i imaju na neki način, smatraju da imaju pravo raspolagati svojim novcem. U slučaju Katalonije je došlo do ispreplitanja i političke i ekonomske pozadine, ali primjerice takav ekonomski vid regionalizma ili želja za regionalizmom je recimo primjer i velike razlike između sjevera i juga Italije. To je na neki način taj jedan tip, odnosno oblik razlikovanja, a onda kad dođe do ekonomske krize u kakvoj mi trenutno jesmo, onda ispliva na površinu. Dakle, mislite li da ukoliko se nastavljaju događati ovakvi zahtjevi, da će Europska unija nakon projekta Europa regija koji je propao naći neku novu alternativu ili će se nastaviti u, dakle, održavanje klasičnog tipa država i Europske unije kao međudržavne zajednice? Gledajte, to je pitanje koje ste postavili, je pitanje o budućnosti Europe. I ono ima svoje krajnosti, ali ima i različite stupnjeve između. E sad, u kontekstu globalizacije, gdje se raspravlja o tome da je reteritorijalizacija napravila puno, da je na neki način oslabila nacionalne države, s druge strane imamo fenomen da regije koje bi željele na neki način funkcionirati samostalno, opet imaju model ponašanja, odnosno žele državu. Znači, na neki način država je još uvijek jedini model u kojem se promišlja u današnje vrijeme. Da je projekt Europe regija u potpunosti zaživio u smislu stvarne regionalizacije, stvarnog donošenja odluka na najnižim razinama i na neki način stvarnog promišljanja kao Europe građana, odnosno na neki način kozmopolitske Europe, svakako da bi te želje bile na neki način manje, odnosno ne bi bile toliko istaknute. Vidjeli smo u prilogu da neki od stanovnika smatraju da će se odcjepljenjem stvoriti jedna socijalno pravednija država. Mislite li da Španjolska nije spremna da udovolji uvjetima Katalonije i da se porezni sustav prilagodi i bude pravedniji prema svima? A gledajte, to je vrlo teško promatrati u kontekstu centralne vlasti i regionalne i lokalne razine. Zbog toga što svako smatra, ako privređuje, da ima pravo da taj novac i troši. S druge strane, ako promišljate državu, država mora osigurati na neki način jednaka prava i jednake mogućnosti za sve svoje građane. Bez obzira da li se oni nalaze u jednoj, drugoj ili trećoj regiji. Tako da na neki način je tu došlo do sukoba u promišljanju oko toga na koji način voditi državu kao takvu. I evo na kraju, da li mislite da bi se u nekoj budućnosti mogli pojaviti takvi regionalni pokreti i želja za odcjepljenjem u slučaju, na primjer, Istre ili Dubrovnika u Hrvatskoj? Pa u kontekstu ekonomske pozadine mogli bi pričati o takvim tendencijama. S druge strane, u kontekstima političke pozadine i istrijanstva kao takvog, ne možemo govoriti o autonomaštvu i ne možemo govoriti o separatizmu, pogotovo ako pogledamo posljednja tri popisa stanovništva i ako pogledamo gdje su se građani u različitim dijelovima Istre i u kojoj mjeri izjašnjavali kao Istrijani, onda se može vidjeti da je to bilo geografski neusklađeno, ovisno o kojem se popisu radi i u brojkama koje su varirale vrlo mnogo u ovih 20 godina, znači tri popisa koja postoje. Znači, ne možemo govoriti o nekakvom strogo utemeljenom povijesno-kulturno-tradicijskom tradicijskoj ideji kao takvoj, iako naravno Istra kao povijesna regija ima svoju pozadinu, kulturu, baštinu i sve ostalo, ali ovo na političkoj razini ja se ne bi složila s time da možemo govoriti o nekakvoj zasebnoj cjelini koja bi onda u političkom smislu krenula prema odcjepljenju. Profesorice, hvala na intervju, a vi ostanite s nama do kraja emisije. Bili smo na zasjedanju Europskog parlamenta mladih u kojem su sudjelovali srednjoškolci i studenti. A kako su se snašli i koje su prednosti sudjelovanja, otkrili smo na Veterinarskom fakultetu u Zagrebu. Kada se sretnu mladi iz više zemalja Europe, prvo se trebaju upoznati. Tako je započelo okupljanje Europskog parlamenta mladih koji se ovih dana održao na Veterinarskom fakultetu u Zagrebu. Zasjedanje Europskog parlamenta mladih počinje na neobičajen način. Nakon podjele u odbore slijedi team building.
Radimo razne igrice koje jačaju, kao što se to zove team building, jačaju nas kao tim. S tim da su igrice na jedan način edukativnog karaktera i na drugi zabavnog, dosta se smijemo. A i također razvijamo naše socijalne i komunikacijske vještine kako na engleskom, tako i na hrvatskom jeziku, s tim da je na hrvatskom malo manje pričavamo. Tek nakon opuštanja, drugi i treći dan zasjedanja, odbori mladih delegata raspravljaju o prethodno odabranim temama. To je priprema za nastup i obranu svojih teza pred ostalim delegatima. Slijedi glasanje da li teza treba postati rezolucija i slati se u Europski parlament. Well, first of all, it changed my perception of education. It made me realize how important education is. It's really got the power to change something for the better, to empower the younger generation. Europski parlament mladih je nevladina organizacija koja okuplja mlade iz svih zemalja Europe. Zasjedanja su diljem Europe, ne nedostaje zabave ni druženja. Predsjednik i predstavnik parlamenta mladih Hrvatske i glavni organizator ovog zasjedanja Vedran Vampovac navodi i druge prednosti. Puno je ljudi koje možeš upoznati. Za primjer, nema grada u Europi gdje ne možeš kod nekog prespavati dan ili dva, jer se puno ljudi stvarno upozna od malih gradova u Engleskoj do ogromnih gradova u Francuskoj. Delegacija postaje u drugom ili trećem razredu srednje i nakon toga se može stalno napredovati. Osim obogaćivanja znanja, zabave i druženja, članovi organizacije imaju mogućnost stalnog putovanja i upoznavanja novih zemalja. Također veliko iskustvo za delegate je primanje njihove rezolucije u Europski parlament. Jedan finski zakon je donesen na temelju rezolucije, to jest na temelju jedne od točaka u rezoluciji, i svi su sudionici dobili domozahvalnicu finske vlade, što je bilo vrlo lijepo i nekako dokaz vlastitog angažmana i samo ostvarenje. Uvijek ste govorili da je scenarij za Umri muški zapravo vaša ideja, koju nikad niste mogli provesti u djelo. Bez financijskih sredstava nema ni dobrog filma. A kako europski filmaši dolaze do novaca iz europskih fondova, saznala je naša novinarka Katarina Matas. Motovun Film Festival jedan je od filmskih festivala u Hrvatskoj koji je dijelom financiran iz sredstava Europske unije kroz program Medija. Naravno da je jedan od kriterija bio kvaliteta koncepta, profesionalnost izvedbe i tako dalje, ali oni prije svega podupiru festivale koji podržavaju europsku filmsku industriju, prevedeno na riječ, običan riječnik, znači koji prikazuju puno europskih filmova. Kako je to u našem konceptu bilo i ovako i onako i bez tog uvjeta, nama je bilo lako uklopiti se u sve to i mi, evo ga, do dana današnjeg smo sve festivale organizirali uz za nas vrlo značajnu podršku Medija fonda. Da su do sada naši filmski djelatnici bili uspješni u izvlačenju sredstava iz fondova, svjedoči Martina Petrović, voditeljica deska Kreativne Europe, poznatijeg kao Media Desk. Uspjeli smo povući jedan lijep iznos od 3,3 milijuna eura. Financirano je dakle 17 hrvatskih filmova. Među ostalima financirano je 5 dakle, hrvatskih filmskih festivala, kao što su Anima Fest, Zagreb Film Festival, Pula Film Festival, Zagreb Docs i Motovun Film Festival. Od ove godine program Medija objedinjen je s programom Kultura pod zajedničkom kapom Kreativna Europa. Digitaliziraju se kino dvorane, pomaže producentima, distributerima i festivalima. Pomaže znači da konkretno za film da dobro procijenite koga imate u ekipi kad ćete ići u snimanje filma, da nađete odgovarajuće glumce, da nađete partnere, koproducente. U okviru Kreativne Europe otvoreni su natječaji za manje i veće projekte. Uz postojeće uvedeni su novi programi, koprodukcijski fond, projekti medijske pismenosti, čak i oni za tvrtke koji proizvode video igre. Nastoji se pomoći udrugama i amaterima. Naglasak je na programima za djecu i mlade. Znači i svima onima koji nemaju tu jednaku dostupnost filmskom edukativnom sadržaju, to je otvoreno apsolutno svima, od udruga, umjetničkih organizacija, instituta, arhiva i slično. Program Kultura koordinira za to zadužen desk Kreativne Europe u Ministarstvu kulture, a program Medija desk pri Hrvatskom audiovizualnom centru. Na službenim stranicama Kreativne Europe možete naći natječaje i prijavnice za oba podprograma. Projekti Europske unije zanimljivi su i nude mnoge mogućnosti za mlade. Tena i Morana donose nam priču iz Armenije, gdje su sudjelovale na projektu o organizacijskom menadžmentu.
Posjetili smo Armeniju, zemlju na Južnom Kavkazu, bivša Sovjetska republika i zemlja koja je prva prihvatila kršćanstvo. Did you like Armenia? So you like Armenia? Yeah? Tell it, loud. Will you come back here? Very good. Zahvaljujući programu Youth in Action, proveli smo tjedan dana u Iđevanu, gradu na sjeveru zemlje. Projekt financira Europska unija, a ovdje smo na radionici učili vještine organizacijskog menadžmenta. Trenerica Armenka Hajku Hi smatra da je vrlo važno da se razvije mreža i upoznaju ljudi raznih kultura. Now formal education and the methods that are used very often associated with the games. And for them it's more difficult to see also learning outcome from the process. The methods that are used, they are more interactive, they are more engaging, they are developing several things, knowledge, skills and attitude, what quite often is missing in formal education. Iznenadili smo se kad smo upoznali Španjolku Guasimaru koja već 7 mjeseci živi u Hrvatskoj i volontira u utočištu za mlade medvjede u Kuterevu. Prijavila se na radionicu kako bi više saznala o organiziranju projekata. It was really nice. It was with people. It was for Belarus, from Moldavia, from Ukraine. It was people from countries that you don't really know that much. And from Armenia too. And the trainers was all the time good and trying like to make the group together. It was really nice. For me, it was a bit difficult. Like the group was really heterogeneous. Like was some people that was never working in an NGO and was people that was working for a lot of years. Mladi bi mogli puno više iskoristiti prilike koje im pružaju razni projekti Europske unije. No problem je često loša informiranost. If young people in Croatia know less about Youth in Action or Erasmus Plus, I suppose it's also the bad working result of not competent work, let's call it like this, of those structures who are responsible to give this information to the young people. A koliko se nauči na radionicama, nauči se i poslije radnog vremena. Za sve nas Armenija je bila izuzetno jeftina, a ono što nismo znali ranije, na Kavkazu rade prvoklasno vino. Pokazali smo vam sve što smo imali za ovaj puta i vrijeme je da zatvorimo naš lonac. Vidimo se idući put sa novim specijalitetima. Bog! Bog!